Predstavnici Republičkog fonda za inovacionu delatnost predstavili su u prostorijama Startup centra dva nova programa za koje je fond raspisao javne pozive za dodelu bespovratnih sredstava. Program ranog razvoja namenjen je mladim preduzećima koja razvijaju tehnološku inovaciju za kojom postoji potreba na tržištu. Osmišljen je sa namerom da podrži opstanak preduzeća tokom kritične faze istraživanja i razvoja i omogući razvijanje poslovnih kapaciteta pomoću kojih će svoje inovacije plasirati na tržište. Cilj ovih programa jeste stvaranje novih proizvoda, usluga, tehnologije i tehnoloških procesa koji imaju jaku konkurentsku prednost i veliki potencijal na tržištu. Što se tiče programa ranog razvoja, on je namenjen privatnim mikro i malim preduzećima osnovanim u Srbiji, u većinskom privatnom srpskom vlasništvu, ne starijim od 5 godina u trenutku podnošenja prijave. Što se toga tiče, imamo jednu novinu u odnosu na prethodne pozive, a to je da je ovaj put moguće prijaviti se i kao tim sačinjen od fizičkih osoba, odnosno od pojedinaca, koji će tek ako se projektu odobri finansiranje biti u obavezi da osnuju preduzeće i na taj način povuku sredstva. Kroz ovaj program fond daje do 80.000 evra bespovratne finansijske pomoći za projekte trajanja do 12 meseci i minimum 30% od ukupne investicije mora da obezbedi preduzeće, odnosno tim koji će na kraju koristiti to. Mogu naravno doći projekti iz svih oblasti nauke i privrede, odnosno svih tehnoloških oblasti. Program saradnje nauke i privrede osmišljen je da podstakne kompanije iz privatnog sektora i javne naučno-istraživačke organizacije da realizuju zajedničke naučno-istraživačke i razvojne projekte sa ciljem da kreiraju nove proizvode i usluge, odnosno inovativne tehnologije, sa tržišnim potencijalom. Kroz ovaj program Fond za inovacionu delatnost pruža finansijsku podršku inovativnim tehnološkim projektima sa jasnom vizijom razvoja i definisanim poslovnim modelom i strategijom komercijalizacije. Kroz njega se dodeljuje finansijska podrška od 300.000 evra po projektu, a korisnici su konzorcijumi sačinjeni od najmanje jednog privatnog, mikro, malog ili srednjeg preduzeća, osnovanog u Srbiji, i jedne javne akreditovane naučno-istraživačke organizacije. Konzorcijumi mogu imati do 5 članova, dakle mogu učestvovati i druge firme, mikro i male, domaće i strane, i opet fakulteti privatni i državni, domaći i strani. Do 300.000 evra po pojedinačnom projektu se može dobiti od strane fonda, minimum 30% investicije neophodno da obezbedi sam konzorcijum i projekti mogu trajati do 24 meseca. Javni poziv je otvoren do 31. decembra do 15 časova. Sva prijavna dokumentacija se nalazi na internet stranici fonda www.inovacionifond.rs. Komplet dokumentacija za prijavu, sve se vrši elektronski i osoblje fonda stoji na raspolaganju svim zainteresovanima za dalje informacije. Za ovaj drugi program saradnje nauke i privrede je posebno značajno da se finansiraju istraživanja i rad u stvari naučnih institucija, fakulteta, instituta koje mogu da zažive u privredi i podrazumeva u stvari angažovanje kako i profesora, tako i studenta, doktoranata, svih onih koji su uključeni u razvoj naučnih dostignuća i inovacija sa jedne strane, a sa druge strane i privrednih društava koji ta naučna dostignuća mogu da realizuju u praksi. Od početka rada do danas preko Fonda za inovacionu delatnost odobreno je 18,6 miliona evra za 122 inovativno-razvojna projekta, 330 inovacionih vaučera i 23 projekta transfera tehnologije. Za ovaj javni poziv obezbeđena su sredstva u iznosu od 6 miliona evra.